Здравствуйте, господа Петровичи. Добре, как си ми? Добре. Mogu vam reći da smo ovih dana imali jednu divnu saradnju sa pripadnicima. Čih vodotoka, naročito na teritoriji grada Loznice, izlivanjem reke Drine za spasavanje na vodi, kao i svoj dron tim i tim za logistiku uz učeće i Crvenog krsta Republike Srpske. Prihvat ugroženih lica, što možete vidjeti sa vaše leve strane, kao i sprovođenje do prihvatnog centra vrši pripadnici specijalizovanih poslova. Dva stanovnika samo inicijativno kreću u spasavanje ugroženog stanovništva, međutim, zaštite Republike Srpske i Srpsko-Ruskog humanitarnog centra. Jedan čamac vrši prihvat ugroženih, drugi čamac vrši sprovođenje pokvarenog čamca na bezbednu lokaciju. Njihovu evakuaciju će izvršiti pripadnici specijalističkog tima za spasavanje i rad na vodi sektora za vanredne situacije sa dva rafting čamca. Ugroženih stanovnika vrši se rafting čamcima koji su izrađeni od otporne gume posebno ojačene zbog teških uslova rada. Izvršeno je postavljanje alpinističkog sistema namijenjenog za bezbedno prebacivanje ugroženih lica sa jedne na drugu osobe koje se nalaze na njemu. Najprije se vrši spasavanje lica sa kola automobila. Čiji je jedan od zadataka rad u vanrednim situacijama. Rolnička jedinica žandarmerije namenjena za izvlačenje za izvršavanje najzapadnice sektora za vanredne situacije sa helikopterskom jedinicom učestvuju i u zajedničkim akcijama gašenja na otvorenom prostoru u zemlji i inostranstvu. Kako to funkcioniše? Mi smo decenijima oko nešto radili. Šta vidimo sad? Nažalost, 2010. godine ovo imali otprilike u realnosti. Eto, koliko i pozdrav veliki ministar. Operativnog štaba, Republičkog štaba za vanredne situacije, nalazimo se u Palati Srbije. Požarnom koji se oslanja na administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom, nepristupačan teren, tako da je vežba apsolutno uspjela. Ovo je prilika da se pokaže šta je naša Srbija, koliko je ojačala, koliko je naprednija, koliko je veća. Ovo što vi upravo radite, teško da može da izvede bilo koja zemlja na Balkanu, a Boga mi u Evropi. Zdravstvite. Kako ste? Dobri? Da, prično. Da, rabotim. Zadovoljno ste.